Ukoliko ste iz bilo kojih razloga u više navrata ignorisali pozive suda kao okrivljeno ili osumnjičeno lice, može se desiti da za vama bude izdata opšta naredba za privođenje, odnosno poternica, ističu u Šabačkom prekršajnom sudu. Ta naredba iz nekog razloga nije mogla da bude realizovana. Ili je okrivljeni bio u bekstvu, ili je na neki drugi način izbegavao da dođe u sud, tako da policija nije mogla da ga privede, ili pusti psa ili neće da otvori kada policija dođe po običnoj naredbi. Onda je sud morao da pribegne izdavanju opšte naredbe za dovođenje i tu opštu naredbu za dovođenje raspisuje sud, odnosno izdaje sud, a po izdatoj opštoj naredbi za dovođenje organ policije koji je nadležan da postupi po istoj raspisuje centralnu poternicu. To praktično znači da možete biti privedeni pri pokušaju prelaska granice na nekoj od turističkih destinacija. To konkretno znači da se može desiti da neko lice koje je krenulo na godišnji odmor bude zatečeno recimo ili pronađeno na graničnom prelazu u Preševu, a da je izdata opšta naredba za dovođenje od strane prekršajnog suda recimo u Beogradu, tada će to lice o svom trošku biti privedeno kod sudije za prekršaje u Beograd radi davanja iskaza. I da ne bude nejasnoća, izdavanje centralne poternice odnosi se samo na lica kojima nije izrečena pravosnažna presuda, odnosno isključivo na okrivljene koje sud poziva kako bi dali odbranu, a oni se na pozive ne odazivaju. Također, centralna poternica ne odnosi se ni na svedoke.